U drugom krugu takmičenja iz geografije na engleskom jeziku učestvovalo je 9 osnovnih škola iz Srbije, a osnovnoj školi Dositej Obradović, koja je bila domaćin, pripala je čast da ugosti predstavnika američke ambasade Julie Monestel. Julie Monestel, koja je uključena u rad ambasade sa školama u okviru ovih takmičenja, istakla je svoje veliko zadovoljstvo što kroz ovakve aktivnosti može bolje da upozna Srbiju. Ovom prilikom Monestel je održala tribinu na engleskom jeziku za učenike starih razreda.